Pitanje rešavanja vodosnabdjevanja za skoro 2000 novih priključaka u opštini Teslić zvanično je u fazi realizacije potpisivanjem ugovora sa firmom Eko Euro Team iz Banja Luke o izgradnji sekundarne vodovodne mreže za mjesne zajednice Čečavskog kraja kao i za Vlajiće i Ljeljug, a ukupna vrijednost radova iznosi nešto više od 6 milijuna konvertibilnih maraka. Radi se znači o projektu koji je nastavak onog prvog projekta koji je završen, kada je rađen primarni vod za sve ove relacije, a sada napokon, dakle, sa Eko Euro Teamom na osnovu tenderske dokumentacije i nakon isteklih svih žalbenih rokova smo potpisali ugovor o izvođenju radova. Ukupna vrijednost ovih radova prelazi 6 miliona maraka, nešto što se jako dugo i predugo čekalo, napokon je završeno i još jednom ću konstatovati, mi je jako žao što se to upravo sada dešava u ovom momentu kada smo u nekom predizbornom periodu, ali zašto se desilo da je tako? Zato što je odluka o kreditnom zaduženju kao i sve druge odluke, programi i budžet opštine Teslić kasnio sa donošenjem zbog poznate situacije sa Skupštinom opštine Teslić, ali eto, i pored toga, dakle, svi zakonski rokovi su i zakonski uslovi prisutni i radove možemo već praktično očekivati na terenu već od sutra. Troškove radova većim dijelom obezbijedila je opština Teslić kreditnim zaduženjem, kao i vlastitim sredstvima iz budžeta opštine, dok su finansiranje od strane zainteresovanog domaćinstva iznosi 850 konvertibilnih maraka, a koje je doneseno ranijom odlukom Skupštine opštine Teslić, a po kojoj porodice poginulih boraca i ratnih vojnih invalida imaju umanjenje sufinansiranja za 50%.